Postoji pitanje koje opsjedaju pola MotoGP-a. Kako je moguće da satelitski Ducati vozi tako blizu službenih motocikala, pa čak ih i nadmašuje na određenim stazama? Jer jedna stvar je imati brzi motocikl, a sasvim druga stvar je izgledati kao da igraš drugačiji sport. Najčudnija stvar nije maksimalna brzina. Nisu to krilca, čak ni više od 300 konjskih snaga koje skriva ispod aerodinamičnog tijela. Ono što je zaista zabrinjavajuće za njegove suparnike je to što se Ducati GP26 Alexa Marqueza čini da radi 3 stvari odjednom. Koči kao motocikl 3, skreće kao motocikl 2 i ubrzava kao zemaljski zrakoplovni projektil. A kada su inženjeri Yamahe, Honde i KTM počeli proučavati njegove podatke, otkrili su nešto uznemirujuće. Stvarna prednost ovog Ducatija nije tamo gdje svi gledaju. I ako taj tajni recept nastavi funkcionirati do kraja sezone, mogli bismo vidjeti najefikasniji motocikl GP ikada izgrađen prije promjene pravila 2021. Jer da, GP26 je brz, ali zastrašujuće je razumjeti zašto je brz. Prije nego što nastavimo, reci mi u komentarima, je li ovo najbolji Ducati u povijesti ili se još uvijek držiš GP23 bagnaje? Kada pomislimo na dominantni motocikl GP, obično zamišljamo maksimalnu brzinu. Dugačke ravnice, brutalan zvuk, nemogući brojevi na štoperici. No, inženjeri već desetljećima znaju nešto što prosječni gledatelj sporo shvaća. Utrke se ne osvajaju na ravnicama. Na ravnicama svi ubrzavaju. Svi dolaze do granice motora. Svi imaju koristi od istog vjetra. Stvarno vrijeme koje odlučuje o prvenstvima, dobiva se tamo gdje je najteže pronaći ga. U zavojima, na točkama kočenja, u toj frakciji sekunde između puštanja kočnice i otvaranja gasa. I tu počinje pravi problem za rivale Ducatija, jer GP26 je postigao nešto što se desetljećima činilo fizički nespojivim. Održavanje brutalne stabilnosti pri kočenju bez žrtvovanja okretnosti usred zavoja. Da bismo razumjeli zašto je to tako teško, treba razmisliti o tome što se događa kada motor ulazi u zavoj brzinom od 200 km/h. Fizika ne prašta. Kada jako kočiš, težina se prenosi na prednji kotač. Stražnji kotač postaje lagan, motor postaje nestabilan. I ako u tom trenutku pokušaš skrenuti, rezultat može biti pad ili jednostavno gubitak dragocjenih stotinki dok se boriš za održavanje kontrole. Zato su inženjeri godinama tretirali te dvije stvari kao odvojene probleme. Dizajnirali su motor da dobro koči ili da dobro skreće. Obje stvari odjednom smatrane su gotovo kontradikcijom u terminima. To je kao pokušati dizajnirati automobil koji je dovoljno udoban za obitelj na autocesti, a istovremeno konkurentan na stazi u Monaku. Kompromisi potrebni za jednu stvar uništavaju drugu. Ducati već godinama lovi upravo taj cilj. No, ne na hirovit način. To su učinili s vrlo jasnom strategijom koja započinje dizajnom okvira. Geometrija motocikla se nastavlja i završava na tome kako elektronički sustav upravlja prijenosom težine u stvarnom vremenu. Rezultat na GP26 je nešto što sami vozači opisuju gotovo poetično. Kada dođeš do točke kočenja, motocikl ne izgleda kao da se bori protiv fizike. Ne vibrira, ne protestira, jednostavno se postavlja gdje vozač želi biti, kao da je asfalt njegov. I to potpuno mijenja način napada na zavoj. Jer ako vjeruješ da će motocikl učiniti ono što mu kažeš, možeš doći kasnije do kočnice. Možeš ući brže, možeš se bolje pozicionirati za izlaz. A u MotoGP-u, gdje razlika između 1. i 10. može biti manje od sekunde. To nije mala prednost, to je presudno. Ono što GP26 čini posebno opasnom je to što ova stabilnost ne nestaje kada se situacija zakomplicira, kada guma počne degradirati, kada gorivo opada, kada temperatura asfalta varira između kvalifikacija i utrke. Motocikl ostaje predvidiv. Ostaje upravljiv i to je nešto što se ne može jednostavno kupiti s više snage ili agresivnijim krilom. Podaci telemetrije koje su suparnički timovi mogli analizirati otkrivaju nešto što se isprva čini kontradiktornim. Edukativna nije uvijek najbrža na apsolutnim točkama kočenja. Ne koči uvijek kasnije od svih, ali završava zavoje s većom brzinom. Izlazi iz njih ranije.
I to se prevodi u razliku u stvarnom vremenu. Zato sve više timova prestaje pitati se koliko edukacija napreduje. Pitanje sada je kako uspijeva sve to raditi istovremeno. A dio odgovora nas vodi do nečega što na prvi pogled ni ne izgleda kao dio motocikla. Na prvi pogled vidimo motocikl. Inženjeri vide nešto potpuno drugačije. Milijuni čestica zraka sudaraju se s površinom brzinom većom od 350 km na sat. Pritisci se mijenjaju u milisekundama. Snage koje mogu stabilizirati ili destabilizirati cijeli sklop ovisno o milimetrima razlike u dizajnu. I tu je jedna od velikih revolucija edukacije GP26. Da bismo razumjeli koliko je daleko aerodinamika došla u MotoGP, treba se prisjetiti odakle dolazi. Prije samo 15 godina krilca u MotoGP bila su praktički nepostojeća. Motocikli su imali obloge dizajnirane prvenstveno za smanjenje otpora zraka. Bili su pasivno aerodinamični. Cilj je bio jednostavan, da zrak prolazi ovdje i ne koči motocikl. Ili je pristup radikalno drugačiji. Aerodinamika u MotoGP više se ne ograničava na smanjenje otpora. Sada je to aktivni alat za kontrolu dinamičkog ponašanja motocikla u svim fazama kruga. A GP26 predstavlja stanje umjetnosti te evolucije. Ducati je bio pionir modernih krilaca u MotoGP i otkako je uveo prve značajne aerodinamičke uređaje, nije prestao s njihovim razvojem. Svaka sezona novi kanali, novi oblici, nova tumačenja pravila. Ono što je počelo kao elementi za kontrolu motocikla pri ubrzanju, postupno se pretvorilo u integrirani sustav sposoban generirati vertikalno aerodinamičko opterećenje, stabilizirati motocikl u kočenju i poboljšati ponašanje prednjeg kotača u zavoju. U GP26 svaki milimetar karoserije ima specifičnu funkciju. Prednji krilci ne samo da generiraju opterećenje na prednjem kotaču. Također usmjeravaju protok zraka prema bočnim kanalima koji opskrbljuju kočnice kontrolirajući njihovu temperaturu unutar optimalnih radnih raspona. Jer prehladne kočnice ne koče dobro. Previše vruće otkazuju. A u MotoGP ta razlika u temperaturi može odlučiti o vozaču, ili može kočiti u posljednjem mogućem metru, ili trebaju anticipirati nekoliko metara unaprijed. No, možda je najsloženiji element ono što se događa na stražnjem dijelu motocikla. Upravljanje zrakom koji prolazi preko motora i izlazi iz područja sjedala usavršeno je do te mjere da aktivno doprinosi održavanju prijanjanja stražnjeg kotača pri ubrzanju. To nije samo estetsko pitanje. To je visoko precizno inženjerstvo primijenjeno na rješavanje jednog od klasičnih problema snažnih motocikala. Održavanje stražnjeg kotača čvrsto na tlu kada postoji više od 300 konjskih snaga koje pokušavaju gurnuti naprijed. Ono što još više ističe rad Ducatija je to da se sve to postiže unutar pravila koja su postupno ograničavala pokretne aerodinamičke uređaje. Tijekom jednog razdoblja eksperimentiralo se sa sustavima koji su mijenjali oblik ovisno o fazi kruga. Propisi su ih počeli ograničavati, a odgovor Ducatija bio je dizajnirati fiksne geometrije koje su usavršene i koje praktički ne trebaju mijenjati položaj kako bi bile učinkovite u različitim situacijama. Protivnički timovi već nekoliko sezona pokušavaju replicirati ovu razinu razvoja. Honda je uložila ogromne iznose. KTM je doveo inženjere iz Formule 1. Aprilia je revolucionirala svoj aerodinamički odjel. Yamaha i dalje traži svoj put. I svi oni imaju zajedničko to što još nisu postigli dosljednost koju Ducati pokazuje krug za krugom. Razlog je taj što aerodinamika ne funkcionira izolirano. Njena učinkovitost ovisi o tome kako interagira s okvirom, s elektronikom i s karakteristikama guma. A Ducati već godinama ima prednost u integraciji svih tih sustava. Ta prednost se ne kupuje, ona se gradi. A izgradnja te prednosti zahtijeva vrijeme koje drugi još uvijek plaćaju. No čak i s ovom svom inženjerijom zraka, još nismo došli do elementa koji najviše utječe na performanse bilo kojeg MotoGP-a. Ako pitate bilo kojeg inženjera visoke razine u MotoGP-u koji je najkritičniji komponent motocikla, odgovor će vas gotovo uvijek iznenaditi. To nije motor, to nije elektronika, to nije aerodinamika, to su gume. 4 mrlje gume u kontaktu s asfaltom. U slučaju prednjeg kotača, kontaktna površina nešto više od 20 četvornih centimetara. Na stražnjem,
nešto više. To je sve što odvaja više od 200 kg motocikla i vozača od nesreće pri nemogućim brzinama. Sve što motocikl može učiniti, sve što vozač može zatražiti, nužno prolazi kroz tu točku kontakta. Imit Čilin, jedini dobavljač od 2016. godine, isporučuje iste gume svim timovima, točno iste smjese, iste tvrdoće, iste serije proizvodnje. Što znači da kada Ducati ostvaruje prednost u upravljanju gumama, to nije zato što ima bolju gumu. To je zato što je izgradio motocikl sposoban da te gume rade bolje. Da bismo razumjeli zašto je to tako teško i tako vrijedno, treba razumjeti što se događa s gumom motocikla GP tijekom utrke. Kada guma izađe iz grijanja i prvi put dotakne hladni asfalt, treba se zagrijati do svoje optimalne radne temperature. Previše hladno i ne hvata. Previše vruće i počinje se brzo degradirati. Idealni prozor je uzak, a održavanje gume unutar tog prozora tijekom 20 ili više krugova jedan je od najkompleksnijih tehničkih izazova u sportu. Degradacija nije linearna. Isprva guma dobro hvata jer je guma svježa i mikronepravilnosti površine su netaknute. S korištenjem ta površinska sloj se troši, mijenja kemiju prijanjanja, mijenja unutarnju temperaturu, mijenja način na koji se guma deformira pod opterećenjem. Vozač koji je savršeno razumio krivinu u prvim krugovima iznenada otkriva da ista putanja više ne funkcionira, da treba prilagoditi točke kočenja, kut ulaska, trenutak otvaranja gasa. Vozači koji najbolje upravljaju tim su oni koji osvajaju duge utrke. A Ducati GP26 je od temelja dizajnirana kako bi olakšala to upravljanje. Aluminijski okvir Ducati, njegova specifična geometrija i raspodjela težine kalibrirani su kako bi se minimizirao mehanički stres na gumama. Kada motor radi glatko, kada su prijelazi progresivni, kada elektronika sprječava nagle vrhove okretnog momenta, guma se degradira sporije. To je kao voziti auto s puno pažnje nasuprot vožnji na agresivan način. Auto je isti. Rezultat na kotačima je potpuno drugačiji. No, postoji nešto specifično u GP26 što je čini posebno učinkovitom na ovom terenu. Način na koji motor Ducati isporučuje snagu. Desmodromski motor Ducati, sa svojim jedinstvenim sustavom ventila koji ne koristi konvencionalne opruge, omogućuje preciznost u isporuci snage koja je vrlo blaga prema stražnjoj gumi u uvjetima visokog okretnog momenta. Kada Alex Marquez otvara gas na izlazu iz krivine, progresija tog okretnog momenta upravlja se na način koji maksimizira dostupnu trakciju bez prekoračenja granice gume. A ta dosljednost ima učinak koji podaci jasno pokazuju. Dok druge motocikle vide kako im ritam postupno opada tijekom utrke, Ducati održava stabilnije vrijeme krugova. Nisu nužno najbrži u apsolutnom krugu tijekom prvih krugova, ali su najkonzistentniji od početka do kraja, a u utrci od 20 krugova ta konzistentnost postaje vrijednija od 5 brzih krugova praćenih s 10 krugova patnje. Ono što ovaj aspekt čini noćnom morom za suparnike je kružna priroda. Motocikl koji manje degradira gume omogućava vozaču da napada duže vrijeme. Vozač koji može napadati duže vrijeme vrši veći pritisak na suparnike, koji za uzvrat više forsiraju svoje gume pokušavajući odgovoriti. I to pojačava prednost Ducati iz kruga u krug, sve dok na kraju utrke razlika postane očita. No, svi ovi fizički i mehanički elementi trebaju direktora. Nekoga tko će ih koordinirati, tko će donositi odluke u stvarnom vremenu, tko će prilagoditi parametre u milisekundama. A taj direktor je sustav koji manje ljudi vidi, ali je prisutan u svakoj desetinki sekunde svakog kruga. Prije 20 godina vozač MotoGP, a bio je suštinski sam. Njegov talent, hrabrost i instinkt protiv vremena. Motocikli su imali rudimentarne sustave kontrole. Kontrola proklizavanja je postojala, ali je bila osnovna. Ostalo je ovisilo o onome što je vozač osjećao u rukama, nogama, na sjedalu. Danas ta slika pripada drugom sportu. Aktualni GP motocikli su raznoliki sustavi složenosti koja izravno konkurira jednosjedima Formule 1. Senzori u modernom GP E26 mjere u stvarnom vremenu više parametara istovremeno. Brzina svake gume neovisno.
Kut nagiba s preciznošću do 10. dijela stupnja. Temperatura prednjih i stražnjih guma. Akceleracija na 3 osi prostora. Točna pozicija gasa. Pritisak na prednjoj kočionoj poluzi i stražnjem pedalu. Temperatura kočnica. Temperatura motora. Razina goriva. Procijenjeno aerodinamičko opterećenje. Sve to obrađuje se tisućama puta u sekundi od strane elektroničke jedinice u MotoGP. Od standardizacije hardvera koju nameće FIM putem magnetima Rally. Tehnički, to je ista osnovna jedinica za sve. No, hardver nije prednost, softver jest. I tu Ducati postavlja razlike koje suparnici još nisu uspjeli zatvoriti. Softver koji interpretira te podatke i odlučuje kako reagirati na njih rezultat je godina razvoja, milijuni kilometara akumuliranih podataka i tim inženjera koji uključuje neke od najboljih stručnjaka za elektroničku kontrolu u svijetu motociklizma. Svaki algoritam je podešen ne samo da bude brz u apstraktnom smislu, već da bude brz s specifičnim karakteristikama Ducati motora, Ducati šasije i Michelin guma na stazama kalendara MotoGP. Kontrola proklizavanja GP26 nije samo sustav koji otkriva kada stražnji kotač okreće brže nego što se očekuje i smanjuje snagu. To bi bilo previše grubo. To je prediktivni sustav koji anticipira proklizavanje prije nego što se dogodi, oslanjajući se na nagib motocikla, brzinu, temperaturu gume i kut otvaranja gasa. Smanjuje snagu na tako progresivan i precizan način da vozač jedva to osjeti. I to je ključno, jer nagla elektronička intervencija prekida ritam, generira neželjenu toplinu u gumi i može destabilizirati motocikl u delikatnim trenucima. No područje u kojem je elektronički sustav Ducatija posebno značajno napredovao u posljednjih nekoliko godina je upravljanje prijelazom između kočenja i ubrzavanja. To je onaj trenutak na vrhu zavoja kada vozač prelazi s kočenja na gas. To je najkritičniji trenutak cijelog kruga. Tamo se dobiva ili gubi najviše vremena i tamo se najviše stvari može pokvariti. U tom trenutku motocikl je maksimalno nagnut. Stražnja guma ima malo opterećenja. Prednja guma još uvijek je pod pritiskom inercije kočenja. Motor počinje primati gas, ali motocikl se još uvijek okreće. To je biomehanički vrlo složena situacija, gdje svaka nepreciznost u isporuci snage može rezultirati izlijetanjem, padom unutra ili jednostavno gubitkom putanje. Elektronički sustav Ducati točno upravlja tim trenutkom s preciznošću koju sami inženjeri opisuju kao rezultat godina postupnog usavršavanja. Mapa snage mijenja se ovisno o kutu nagiba. Kontrola proklizavanja postaje permisivnija kako se motocikl ispravlja. Dostupni okretni moment raste savršeno sinkronizirano s stvarnom sposobnošću trakcije gume u tom specifičnom trenutku. Rezultat je da Alex Marquez može početi ubrzavati prije svojih suparnika bez gubitka kontrole. A u MotoGP-u otvaranje gasa ranije na izlazu iz zavoja može značiti razliku u brzini na sljedećoj ravnoj dionici, koja se ne može nadoknaditi tijekom nekoliko kilometara. Pomnoženo s desecima zavoja na stazi i s 20 krugova utrke, akumulirani broj postaje prednost koja se u potpunosti odražava na vremenu. Postoji vrlo česta zabluda kada se govori o performansama u MotoGP-u. Pretpostaviti da brži motocikl automatski čini bilo kojeg vozača koji se na njega popne bržim. To ne funkcionira tako. Visoko kvalitetni MotoGP motocikl je alat iznimne osjetljivosti, dizajniran za rad u vrlo specifičnom rasponu uvjeta. A vozač ne mora samo biti brz, mora biti kompatibilan s motociklom. Mora intuitivno razumjeti što motocikl treba da bi dobro funkcionirao. Mora pilotirati na način koji omogućava da svi ti sustavi, aerodinamika, elektronika, upravljanje pneumatikom, rade unutar svojih optimalnih uvjeta. I Alex Marquez se uklapa s Ducati GP26 na način na koji su se rijetki u padoku nadali kada je najavljeno njegovo dovođenje. Da bismo razumjeli zašto, moramo razumjeti što je Alex Marquez morao izgraditi tijekom svoje karijere. Jer njegov put do ovog trenutka nije bio put favorita sustava. Bio je točno suprotno. Otkako je došao u MotoGP 2020, suočavao se s usporedbama koje bi mnoge potopile. Svaki njegov rezultat prolazio je kroz filtar Marca Marqueza. Svaki podij bio je manji od onoga što bi trebao biti. Svaka poteškoća postajala je dokaz nečega što se već znalo.
Vozio je na Hondi koja je, da to kažemo s njegovim sposobnostima, bila jedan od najkompliciranijih projekata u padoku. Sezone u kojima je samo preživjeti bio postignuće, gdje podaci koje svaki vozač treba za poboljšanje, usporedba s konkurentnim suvozačem, jednostavno nisu postojali jer motor nije dopuštao izražavanje stvarnog talenta nikoga. Ipak, Alex nije napustio padok, prilagodio se. Naučio je izvući performanse iz teških situacija. Razvio je sposobnost tehničke analize koju njegovi inženjeri opisuju kao neobičnu. Nije tip vozača koji jednostavno vozi u krug i čeka da tim riješi probleme. On je tip vozača koji dolazi u boks s preciznom dijagnozom onoga što se događa i zašto. Ta analitička mentalnost, koja je djelomično izgrađena iz potrebe tijekom godina u eteru, pokazala se točno onim što Ducati od njega treba, jer GP26 nagrađuje preciznost iznad agresivnosti. To nije motor koji najbolje oprašta greške. Nije dizajniran za vozača koji ide do apsolutne granice i upravlja proizašlim kaosom. Dizajniran je za vozača koji ne stvara taj kaos u prvom redu. Tko ulazi u zavoj s savršenom putanjom? Ne zato što je najhrabriji, već zato što je točno izračunao gdje može ući. Tko otvara gas u točno vrijeme? Ne zato što ima najbrže reflekse, već zato što je shvatio što guma može dati u tom trenutku. Stil Alexov je blag u formi i apsolutno neumoljiv u suštini. Ne izvodi spektakularne manevre pri kočenju. Ne radi nepotrebne wheelie pri izlasku. Neprestano ne traži dodatni milimetar granice koji se može pretvoriti u pad. Gume primaju opterećenja i redovito. Aerodinamika ne može optimizirati svoj učinak jer se položaj motocikla nepredvidivo stalno mijenja. S Alexom motor dobiva točno ono što očekuje primiti. A kada motor dobije ono što očekuje, može dati najbolje od sebe. Kada analiziramo Ducati GP26, lako se zadržati na brojkama. Konjske snage, maksimalna brzina, rekordi. Ali prava tajna ovog motocikla nije u jednoj jedinoj komponenti. Radi se o tome kako sve komponente rade zajedno. Aerodinamika, elektronika, upravljanje gumama, ergonomija, motor, sve je to dio istog sustava. I možda je to najvažnija lekcija. Moderne MotoGP ne pobjeđuju samo zato što imaju veću snagu. Pobjeđuju jer je svaki detalj dizajniran da pomogne vozaču da bude brži duže vrijeme. A trenutno malo vozača izgleda da razumije tu filozofiju tako dobro kao Alex Marquez. Veliko pitanje je hoće li njegovi suparnici moći uhvatiti korak s njim prije nego što dođe revolucija 2021 ili gledamo posljednju veliku tehnološku dominaciju Ducatija. A sada je red na tebe. Ako bi ti sutra dali MotoGP za utrku samo jedne trke, što bi izabrao? Ducati GP26, KTM, Apriliju ili službenu Hondu? Čitam vas u komentarima.